Još jedno sportom bogato subotnje poslije podne u emisiji Atlas Weekend Sport. Ja se iskreno nadam da ćete zauzeti ili da ste već zauzeli svoje mjesto kako biste Atlas televiziji, odnosno našem programu, posvetili narednih nekoliko sati, jer ćete imati vrlo sadržajan program. Danas emisija obiluje sportskim događajima i dohvatit ćemo se više tema i gotovo da neće biti iole značajnijeg sportskog događaja kojeg nećemo obuhvatiti što u neposrednoj komunikaciji sa gostima, što kroz formu osvrta i priloga. Dakle, bit će vrlo interesantno, a na samom početku ćemo se nekih 10-12 minuta baviti temom koja je vrlo učestala i čini se u ovom momentu tema koja iziskuje najmanje jedan okrugli sto ili pak neki serijal emisija. Ali tu smo da otvorimo nešto što je, mogu slobodno reći, ponekad goruće ili akutno kada je sport u pitanju, ne samo crnogorski, već i sport na globalnom nivou. Mnogo problema, mnogo povreda, mnogo iznenadnih srčanih smetnji, nažalost ponekad, a to mnogo češće nego ranije, i sa letalnim ishodom. I kako bismo ušli u taj dio problematike, u goste sam pozvao gospodina Nebojšu Brnovića, specijalistu interne medicine, inače već 10 godina klubskog ljekara fudbalskog kluba Mladost sa određenim angažmanom u jednom periodu i u fudbalskim reprezentacijama Crne Gore, pa ćemo danas sa njim na samom početku porazgovarati o onome što sam rekao. Gospodine Brnoviću, uz dobrodošlicu u Atlas televiziju, u posljednjih nekoliko godina nešto intenzivnije se srijećemo sa velikim problemima kada je zdravstvo u pitanju u sportu. No, da se malo osvrnemo na fudbalski klub Mladost. To je bila jedna najljepša moguća priča, jer ti ne samo što si doktor, nećemo se persirati jer smo generacijski vrlo bliski, nego i fudbal doživljavaš na način ne medicinski totalno, već i strasno kao navijač, tako da bi bilo dobro da od tebe čujemo kako si ti zadovoljen svim onim što je Mladost učinila u minulom periodu, posebno kada je Evropa u pitanju. Prvo, Vlado, hvala na pozivu, pozdrav našim gledaocima i htio bih da kažem da je lijepo tebe što posmatraš sport kroz sve njegove segmente i jako plemenito od tebe to. Što se tiče fudbalskog kluba Mladost, to se i gotovo zna, moje srce je crveno-bijelo, volim fudbalski klub Mladost, a što se tiče naše posljednje epizode evropske, ja sam to doživio kao nastavak jednog našeg evropskog života, jer smo mi kroz sve naše asove koji su se iznjedrili iz fudbalskog kluba Mladost, počev od ranih igrača Ante Miročevića preko Sevićevića, Mijatovića, sad Jovetića i tu naravno još dolazi punih, mi smo jednostavno nastavili neki po meni naš evropski život, afirmisali klub na pravi način. Mislim da smo i zemlju predstavili adekvatno i u svakom slučaju sam mnogo zadovoljen. Kasnije došlo je malo do promjena kadrovskih u igračkom sastavu, u stručnom štabu, nešto se mijenjalo i tako da u toj tranziciji nismo se baš najbolje snašli. Malo sad kaskamo, ali vjerujem da će Mladost ovo prvenstvo završiti solidno i uspješno, kako da ćemo biti zadovoljni na kraju. Ljetnja uspješna epizoda Mladosti je nastavak onoga što je recimo godinu prije uradila Zeta, ali ko se god bavi sportom i ko je upućen u sportsku problematiku, valjda zna da ako nekoliko puta prekidate taj ciklus priprema, da se kasnije to odrazi. Sad mi interesuje sa medicinskog aspekta kako je to doživljeno. Znači, Mladost u momentu kad je trebala da se pripremi za ono što je čeka u domaćem šampionatu, se prilično istrošila igrajući ljetnje utakmice po Evropi. Naravno da postoji u medicinskoj službi poseban tretman kad su u pitanju pripreme igrača, posebno ako su opterećeni u ljetnom periodu i to. To su mini ciklusi koji treneri u saradnji sa ljekarima, mislim, čitava aktivnost stručnog štaba je bazirana na tome. Međutim, kod nas je bio problem najvjerojatnije što smo mi promijenili određeni broj igrača, razumijete, tako da nismo zadržali jedan kostur ekipe koji bi mogao da odradi taj jedan mikrociklus i da se adaptira na ligaško takmičenje. Tu smo doživjeli promjene, ali polako se uhodavamo i mislim da će to ići mnogo bolje i već i mnogo bolje. Pokazali smo to i proti Zete, pokazali smo sad i proti Čelika u kupu, tako da... Danas biste možda pokazali na Cetinju da nije kolo odloženo zbog vremenskih neprilika. Pa računam da ćemo i njima pokazati da smo usponi. Ono što je krucijalna tema, što dominira, nažalost, uz sva vrhunska sportska ostvarenja su takozvane iznenadne srčane smrti, a posljednjih nekoliko godina smo i tekako imali, nažalost, prilika
Pa mi interesuje zbog čega to dolazi i na koji način se sve to može prevenirati i naravno morat ćemo dati osvrt na stanje sportske medicine u Crnoj Gori, koliko smo ili blizu ili daleko od Evrope, odnosno od tih medicinskih svjetskih dostignuća. Iznenadna smrt u sportu je, što se medicine tiče, veliko poglavlje. Kroz razvoj medicine pokuša uvijek da se izvuče jedna definicija koja će jednostavno da objašnjava šta predstavlja iznenadnu smrt. I sad je najprihvatljivije da je to iznenadna smrt, nenasilna, netraumatska, kod zdrave osobe koja se događa u 6 sati od pojave incidenta. Ozbiljne institucije su se bavile tom problematiku. Rađene su velike studije i tu je prepoznato da se iznenadna smrt puno većem procentu dešava u tinejdžerskom dobu nego u odraslom dobu. Jednostavno posmatrano kao neka prirodna selekcija evolucije jer su sportisti izloženi velikim kardiopulmonalnim opterećenjima. Kažem kardiopulmonalnim zbog toga što negdje oko 80% iznenadnih smrti otpada na kardiološko porijeklo. A 20% su druge različite etiologije. Incidence nekog dešavanja otprilike je jedan slučaj na 100.000 ili jedan slučaj na 300.000 u Americi, na primjer. Protiv pojave takve stvari u sportu treba se boriti adekvatnim preventivnim pregledima ili, kako mi to kažemo, predtakmičarskim pregledima. Predtakmičarski pregled počinje onda kada dijete, na primjer, dođe u klub. Razumiješ? Sve to treba prilagoditi njegovom uzrastu i računati na jedan logaritam pregleda koji će da se obavlja tokom njegovog boravka u klubu i njegovog rasta i razvoja i pratit će se s tim što se uvijek pregledi nadopunjuju. Kod nas nemamo neki organizovani sistem, nemamo neki vodiče ili standarde po kojima mi to radimo, nego jednostavno mi u klubovima se snalazimo kako znamo i umijemo. Ali u ovom trenutku je vrlo interesantno, došlo je do pojave ogromnog broja privatnih fudbalskih škola. Pa mi interesuje, da li se i u kojoj mjeri, ako se, vodi računa o zdravlju te djece i da li se dolazi do one spoznaje da je jedan put u 3 ili 6 mjeseci obavezno raditi jedan sistematski pregled kod te djece kako kasnije ne bi imala smetnje, odnosno, ne daj Bože, taj smrtni ishod? Slažem se s tobom da mislim da nije adekvatno medicinski propraćeno škole fudbala koje se javljaju za djecu mlađeg uzrasta. Jer mislim da su to djeca koja ne mogu još da konkurišu za klub kao što je Mladost, na primjer Budućnost ili tako, nego to su privatne neke škole gdje se plaća, igraju tu. On ima, tu postoji naravno medicinska zaštita, ali čitavi taj sistem i jedan paket fudbalskog obrazovanja trebao bi da bude okviren i sa medicinske strane i o tome vrijedi razgovarati. Puno toga se u zadnje vrijeme vezuje za doping, odnosno antidoping i svjesni smo da vrhunski sport apsolutno zahtijeva određenu dozu suplementacije, nekad dozvoljene, nekad nedozvoljene. Ja se sjećam jednog primjera, navešću ga, kad je Novak Đoković imao u određenom svom životnom dobu probleme sa disanjem i u jednom trenutku je u jednom američkom susretu komentator rekao, sad će Novak Đoković dobiti tableticu od doktora, čim popije tableticu, njegov organizam će da se trgne i na kraju je ipak taj meč riješio svoju korist. Sve češće je pojava nedozvoljenih supstanci. Antidoping i doping su relativno mlada stvar u sportu. Primijećeno još od antičke Grčke da postoje materije i supstance, hrana koja povećava fizičke performanse. Ali nešto je to sve zaukvireno početkom 2000-itih, to je 1999. godine osnovana je Svjetska agencija za antidoping. Naš olimpijski komitet je također potpisnik konvencije o antidopingu. To je moderna stvar u sportu i tu uvijek postoji trka između dopinga i antidopinga.
Znači, tu je jedna trka između njih gdje sportisti koji imaju potrebe za takvim stvarima pribjegavaju modernim dopinzima koji antidoping kontrola još nije uspjela da detektuje. I onda se tako stalno oni bore, ali mislim da će to biti iskorijenjeno u vrhunskom sportu. Da li, nažalost, očigledno da je makijavelizam u sportu prisutan, da cilj opravdava sredstva, da li je ustanovljena neka granica kad se, uslovno rečeno, smije uzimati, da li postoji, recimo, uzrasna kategorija kad to debelo šteti ili kad manje šteti organizmu? Po definiciji doping šteti organizmu i kosi se sa sportskom etikom. Tako da u tome je satkano sve to. U fudbalskom klubu Mladost rade uzrasne kategorije. Pioniri, petlići, kadeti, omladinci, prvi tim. Do kog nivoa je došla vaša medicinska služba i da li ste vi na nivou koji je u ovom trenutku adekvatan situaciji u kojoj se Mladost nalazi, odnosno takmičenju u kojem se klub takmiči? Potpuno sam zadovoljan sa medicinskom službom fudbalskog kluba Mladost, jer tu pored mene su još dva ljekara, hirurg dr. Srđe Dedić i dr. Vlado Brajović, urolog. Namjerno smo formirali tim od stručnjaka iz tri različite oblasti medicine da bismo mogli da pokrijemo što širu patologiju. Imam izvanrednu saradnju sa trenerima, sa roditeljima, svi moji zahtjevi su ispunjeni, tako da sam potpuno zadovoljan. Imam izvanrednu dokumentaciju, sve pripremljeno, tako da smo svi igrači i njihove porodice, to ja sam imao na raspolaganju 24 sata. Uglavnom, jedno je, pa i da kažemo fakat, nijedna fudbalska utakmica u Crnoj Gori ili bilo gdje ne može početi ukoliko na terenu nije prisutan ljekar. To je pravilo. Ne može da počne utakmica bez ljekara. U stvari može, ali su kazne velike. Da. Ali s jedne strane to je tako, a s druge strane me čudi, na primjer, što u izvršnom odboru Fudbalskog saveza ne sjedi ni jedan ljekar. Mislim da zaslužuje jednu stolicu onaj ljekar da ima u izvršnom odboru i da se čuje naš glas, razumiješ? Jer, vjeruj mi, napredak sporta, fudbala neće biti bez napretka medicine u sportu. Očigledno je da to ne ide jedno bez drugog i da su svi vrhunski sportski rezultati vezani i za vrhunska medicinska dostignuća. Pa, znate što, kod nas se stvari u fudbalu kreću pozitivno. Puno se toga mijenja, igrači se mijenjaju, psiha igrača se mijenja, navike, treneri se mijenjaju. To je jedan proces koji je sigurno dugotrajan, može biti bolan za neke, ali vjerujem da će u sve to i da se medicina ugradi i da ćemo ići naprijed. Doktore, ja sam rekao u najavi da je ovo samo početak nečega što ćemo sigurno elaborirati u narednom periodu, kako bismo u saradnji sa nečim što je nauka, nečim što je medicina, na veći nivo podigli stepen svijesti kod naroda da je zdravlje osnov svega, a da samo iz vrhunskog zdravlja mogu doći vrhunski rezultati. Uz zahvalnost što si odvojio vrijeme u moru svojih medicinskih obaveza za Atlas televiziju, nadam se da ćeš i ti i tvoja medicinska služba i fudbalski klub Mladost u narednom periodu biti ono što ste i zamislili da budete. Hoćemo sigurno. Hvala vam. Bio to, poštovani gledalci, dr. Nebojša Brnović, specijalista interne medicine. Pričali smo malo o onome što se medicina dešava ili kroz sport ili, nažalost, sa nekim drugim stvarima koje nemaju veze, ali iskreno se nadam da ćemo uspjeti u narednom periodu da se ovoj temi malo više posvetimo. Naravno, i kroz emisije kolege Vlatka Stipovića ćete na najbolji mogući način upoznati ovu tematiku, a nama slijedi prvi blok ekonomsko-prokandnih poruka, a onda ćemo se kroz više sportova predstaviti svijetu.